Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ispričat ćemo danas zanimljiv slučaj kako možemo i djeci učiti. Djeca su priroda, naturalna, bezgriješna. A jedan je zanimljiv primjer kad Allah dadne da od djeteta mnogo se nauči, kao što je Allah počastio Malik ibn Dinara, jednog velikog alima, koji je Teube došao, kako je došao, to je posebna priča, kako je on Teube došao, kako je se iskreno pokajao, koja je on baraba bio. Pa jednom vidio dijete negdje pored puta, igra se sa zemljom, prevrće zemlju s ruke u ruku i plaće i smije se. I kako ga je gledao, bilo mu je zanimljivo šta dijete radi, a plus još što se smije i što plaće. I onda je skontao, no idem da vidim šta, da ga pitam, da mu eto šta, naučim od djeteta ili eto vidim šta je ovo zanimljivo dijete, nije kao svaka djeca. Dok je išao, mislio je da li da salam nazove ili ne nazove. Pa kontao, šta ću ja dijete salam nazivati, šta dijete zna. Pa opet je odlučio, pa hajde dobri pengamere, djeci selam nazivo, ono, da se ne bi ti kondirio, jer poslanik je djeci nazivo selam, i djeca nauči od nas selam. Nazvo je selam, i kad mu je nazvao selam, djete mu reče, alejkum selam, Malik ibn Dinare. On ga nazva imenom, nikad se u životu nisu sreli. I odmah je Malik ibn Dinar ostao bez teksta, tako da kažemo, bio je zaprepašen. Pa kaže, djete, otkud ti mene znadeš? Pa kaže, mi se znamo još iz Ezela. Naše se duše znaju iz Ezela, ono kad je Allah sve duše stvorio. Pa djetem odgovara. I onda je on vidio da nije to obično dijete. Pa ga onda veli da ga šta upita. Pa šta radiš to dijete? Što se smiješ, što plaćeš? Pa kaže, kad mi nam padne Allahova kazna, plaćem. Kao što je Hazret Omer vidio jedno dijete, leti i žuri u džamiju, pa ga pita dijete, ko ti žuriš u džamiju, nisi ti punoljetan, šta si ti, bojiš? Ej, kaže, halifa, jučer je mlađe dijete od mene umrlo. I Ebu Hanifu, dok je bio kao malo dijete, ona, i on bi se plašio, bojao, pa veli, šta se ti bojiš, ti si mala, neće djeca u džehennem. Kaže, ja sam vidio da moja mati prvo potpali one trišice male, pa onda velika drva kupiva, eto, boji se on kao dijete. Pa kaže, plaćem kad se sjetim Allahove kazne, a smijem se kad se sjetim Allahove milosti. Pa kaže, šta tu radiš sa zemljom? Pa kaže, od nje nas Allah stvorio i mi ćemo opet ponovo leći. I na kraju ga onda još upita, ono baš što je najglavnije pitanje bilo, kakva razlika između ruha, naše duše i nefsa, naših prohtjeva. Pa mu dijete onako kratko reče, nefs je ono što si prvo bio zamislio kad si meni krenuo, da mi ne nazoveš selam. To je tvoj nefs, što ću ja dijete selam nazivati. A ruh, ona tvoja duša opet u tebi progovorila, nadjačala tvoj nefs, pa si rekao, pa hajde, treba i djetu nazvati selam. Eto, tako je veliku lekciju naučio Malik ibn Dinar djeteta i da završimo sa jednim djetetom koji je nosilo torbicu na ramenu i tako pobnu šta da, ono bi uzilo. Kad naišao vladar i vladar njemu baci jedan dinar, kaže, ono vrati i kaže, ne smijem ja uzeti. Ovako ne smiješ djete reci da sam ti ja dao. Ma ne smiješ govoriti, reci, vladar je dao, kaže, ubit će me otac ako rekne da mi vladar dao. Kaže, što bolan, reci, vladar je, neće mi, kaže, vjerovati. Reci da sam ukru. A kako, kaže, ukru, reci, ja dao, ne, kaže, zna se da vladar daje više, a dinar daje ništa, su slabijesti i mučni. Kaže, vladarka daje šaku. I onda je vladar vidio kako je dijete mudro i dao mu puno šaku dukata. I eto, može se učiti djeci, a može se učiti od budala, kako je rekao Lukman mudri, pitali ga kako je stekao mudrost, on kaže i od budala, pa kaže kako, ja samo suprotno radim.